Prema proceni Komisije za propise amandmana odbornika SNS Zorana Jovanovića na odluku izradi plana detaljne regulacije južnog dela turističkog naselja Grzba, kojim predlaže da izradu plana umesto inicijatora njegovog donošenja finansira Direkcija za izgradnju, je blagovremen i pravno moguć. Međutim, već je ocenilo da je primedba neosnovana s obzirom na to da je opštinskom odlukom o uređivanju građevinskog zemljišta predviđeno da ukoliko sredstva nisu utvrđena programom Direkcije, troškovi izrade plana može da snosi privatni investitor zainteresovan za donošenje takvog planskog dokumenta. Nakon što je glasalo protiv prihvatanja amandmana, o čemu će se izjašnjavati i Skupština, već je informisano o četvrtom rebalansu ovogodišnjeg budžeta opštine, koji se donosi radi isplate obaveza opštine prema Vojsci Srbije za kupovinu kasarne 3 godine pre roka, kao i kompletno plaćanje kreditnih obaveza za nabavku kamiona smećara koje je JKP kupio preko budžetskog fonda za zaštitu životne sredine. Četvrtim rebalansom, kako je obrazložio načelnik odeljenja za budžet i finansije Slobodan Janković, preraspodeljuju se sredstva između 4 budžetska korisnika, opštinske uprave, Direkcije za izgradnju, javno-komunalnog preduzeća i budžetskog ekofonda. S obzirom na mere viših nivoa vlasti, namera je da se predloženim rebalansom pripremi teren za budžet opštine za 2014. i nesmetano poslovanje javnih preduzeća kojima se smanjuju subvencije za 30%. Nakon detaljnog obrazloženja rebalansa, detaljno je obrazložen i nacrt odluke o budžetu opštine za 2014. pozicija po pozicije, uz napomenu da se na planiranju budžeta radilo prethodnih 6 meseci, a da su uputstva vladi i fiskalna strategija države kao smernice planiranja lokalnog budžeta stigla sa zakašnjenjem od 3 meseca. Izdvajajući bitne novine u budžetu, Janković je naveo da su po prvi put detaljno prikazani planovi svih mesnih zajednica u opštini Paraćin, kao i da u narednom budžetu nema pozicija javno-komunalnog preduzeća i vodovoda zbog nepoznanice kakva će biti politika vlade po tom pitanju u narednoj godini. U suštini, budžet opštine Paraćin za 2014. projektovan je na 1.300.000.000 dinara, dakle nešto niži od ovogodišnjeg. Zbog konstantne likvidnosti svih prethodnih godina nije planirano nikakvu kreditnu zaduženje sledeće budžetske godine. U nameri da se izađe u susret zahtevima budžetskih korisnika, rashodna strana planirana je u okvirima zakonskih i mogućnosti budžeta, tako da će ukupno svim budžetskim korisnicima u 2014. godini na raspolaganju biti više od 1.533.600.000 dinara, informisao je već načelnik odeljenja za budžet i finansije opštine Paraćin.